Zalaganjem Aristida Brijana, diplomatskim zalaganjem za spašavanje srpske vojske sa albanskih obala i njihovo prebacivanje na grčko kopno i na ostrvo Krf, praktično je sačuvana državnost Srbije i omogućeno da se Srbija na kraju rata nađe u redovima pobednica u Prvom svetskom ratu i da učestvuje i posle na konferenciji u Versaju i da ostvari sve svoje političke ciljeve koje su u tom ratu bili postavljeni kao ciljevi. Tako da je njegov značaj, mislim, za Srbiju i njenu istorijsku sudbinu izuzetno veliki. I nakon Prvog svetskog rata Brijan je svoju političku karijeru u velikoj meri posvetio održavanju sjajnih bilateralnih francusko-srpskih odnosa. Bio je čest gost u Beogradu i pokrenuo inicijativu da se izgrade neke onako simboli francusko-srpskog prijateljstva. Jedan od njih možete videti kada idete u šetnju Kalemegdanu, onaj spomenik zahvalnosti Francuske, što je, mislim, možda jedinstven slučaj u svetu da je jedna država podigla drugoj državi spomenik. Ona ima slučajeva da se podiže određenim političarima koji su zaslužni za tu državu spomenik, političarima iz drugih zemalja, stranih, ali mislim da ima jako malo primjera, barem ja nisam čuo za neke, gde jedna država podiže drugoj državi spomenik i zahvalnosti. Eto, mi smo to učinili za Francusku i to je nekako i dalje svedok koliko u tom periodu je Francuska bila bliska Srbiji. Brijan je naravno bio dobar prijatelj sa kraljem Aleksandrom i doprineo je da se nakon Prvog svjetskog rata potpiše ugovor o prijateljstvu između tadašnje kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i Francuske, kojem je nekako to savezništvo i formalizovano. E sad, toliko mislim o Brijanu i Srbiji, jer to nije glavna tema ovog naravno izlaganja. Brijan i Evropska unija, dakle, u čemu je značaj Brijana za tu ideju evropske integracije? A Šuman u svojoj deklaraciji 1950. godine, kojom predlaže stvaranje Evropske zajednice za ugalj i čelik, pominje direktno Brijana. I pominje njegovu inicijativu za ujedinjenje Evrope, zbog koje je Aristid Brijan bio nominovan iz Nobelovu nagradu za mir i koji je dobio te 1926. godine, kada je inicijativu objavio. A inicijativa se sastojala praktično u ideji francusko-nemačkog izmirenja kao neophodne pretpostavke za dalju evropsku integraciju. Brijan je smatrao, i to se na kraju pokazalo kao potpuno ispravno, da ukoliko Francuska i Nemačka prve ne zakopaju, da kaže, vratne sekire i ne daju primer ostalim evropskim državama da one same neće svoje međusobne sporove i sukobe rešavati nasilnim putem u budućnosti, neće moći da bude ništa od te ideje Evropske unije kao mirovnog projekta i zajednice evropskih naroda u kojoj se sve sporne situacije rešavaju diplomatijom, a ne nasiljem. I za tu svoju inicijativu on je našao jednog vrlo pogodnog partnera u liku nemačkog tadašnjeg šefa diplomatije Gustava Štrezemana, koji je ovako po svom ideološkom usmerenju bio socijaldemokratski političar, globalista, internacionalista, nije mnogo mario za nacionalizam i za nemačke nacionalne interese i, ne znam, teritorijalne granice Nemačke, već je mislio takođe da Nemačka kao država koja je ratovala ceo Prvi svetski rat i toliko je i materijalno i ljudski stradala, na kraju ništa nije dobila, nikakvu tu ideju velike Nemačke nije uspela da ostvari, nego je čak nakon Prvog svetskog rata su bili nametnuti mnogo teški uslovi mirovnog sporazuma. Jedino saradnjom sa Francuskom može da kroz tu neku zajedničku evropsku priču, zajedničku evropsku saradnju, ponovo postane država kako zaslužuje da bude. Brijan je, dakle, sa Štrezemanom zajednički dobio tu Nobelovu nagradu za mir, a praktično je glavni, da kažem ovako, proizvod njihovog savezništva bio sporazum iz Lokarna iz 1925. godine,
kojim su normalizovani odnosi između Francuske i Nemačke, uspostavljeni ponovo puni diplomatski odnosi, samo dakle, nekih 6-7 godina nakon završetka rata, i to ne samo između Nemačke i Francuske, nego između svih ratnih saveznika Francuske sa Nemačkom, pa i između ostalog i same Srbije. Zatim je Brijan radio sa američkim ministrom spoljnih poslova Kellogom na jednom drugom paktu, poznatijem kao Brijan-Kellogov pakt, u kome se države koje su rešile da pristupe tom paktu odriču prava na vođenje rata kao sredstvo diplomatije, što je ovako bio jedan plemenit pokušaj da se nekako rat eliminiše sporazumom svih država kao uopšte mogućnost međunarodnih odnosa. Taj pakt nije toliko bio uspešan jer je verovatno u tom trenutku bio nerealan, a i dan danas. Ali ovako kao jedna vizija idealistička prilično govori o tome kako je Brijan video međunarodne odnose generalno i pogotovo evropske odnose. A onda je konačno pokrenuo inicijativu po kojoj je dakle, ostao čuven u istoriji evropske integracije i zbog kojega pominje i Šuman u svojoj deklaraciji 1950. godine, a to je inicijativa formiranja Federalne unije evropskih država. Brijan je u Društvu naroda, možda znate šta je ta organizacija, to su bila neka vrsta preteče današnjih Ujedinjenih nacija. Društvo naroda je bila dakle, međunarodna organizacija formirana nakon Prvog svjetskog rata koja je trebalo da održava mir i bezbednost u svetu. Liga naroda, je tako? Na to se misli. Društvo naroda je prevod na srpski. Društvo naroda je trebalo da obezbedi dakle, međunarodnu mir i bezbednost u svetu i okupljalo je uglavnom evropske države i u to vrijeme su evropske države kontrolisale veliki broj kolonija, pa nije bilo toliko članica kao danas Ujedinjenih nacija, te afričke i azijske države, pa i neke zemlje Latinske Amerike nisu imale nezavisnosti još uvek, pa su uglavnom dakle, članice bile evropske države, ali bile recimo i Sjedinjene Američke Države, Kanada i neke latinoameričke zemlje su bile članice, ali jedna univerzalna međunarodna organizacija u to vrijeme. I Brijan je pred Društvom naroda izložio svoju ideju koja se sastojala u stvari u stvaranju jedne federacije nacija Evrope kao dela Društva naroda. Dakle, on je mislio da kao jedna podcelina, jedna da kažem uža organizacija u okviru samog Društva naroda treba da se napravi ta neka Evropska unija ili federalna Evropa, kako je on to video, koja bi omogućila bližu saradnju između država Evrope, a u skladu sa osnovnim ciljevima samog društva naroda, dakle održavanje mira, bezbednosti, ekonomske saradnje, solidarnosti, rada na zajedničkim globalnim izazovima i tome slično. Pre svega, kaže Brijan, udruživanje treba da se dogodi u ekonomskom domenu. To je najurgentnije pitanje. Zašto? Pa zato što je u to vrijeme ne samo što je Evropa bila od rata iscrpljena, pa je trebalo ekonomski obnavljati, nego je u to vrijeme bila i ona velika svjetska ekonomska kriza koja je najpre nastala u Americi, onaj čuveni Black Friday, pad berze, pa onda se prelila i na evropske države, pa je izazvala hiperinflaciju, recimo u Nemačkoj, nikad viđenu pre toga. Nadmašila je samo ona jugoslovenska hiperinflacija kasnije, početkom 90. godina prošlog veka kod nas. I generalno je došlo do potrebe dakle, za nekom ekonomskom politikom koja bi prevazišla te probleme. Dakle, vidite, ekonomija je i tu kod Brijana ključna politika. Ekonomija treba da stvori pretpostavke evropskog ujedinjenja, jer tu postoje ključni zajednički interesi i ekonomija u suštini može da uspostavi stabilnost neophodnu da bi se uopšte ta Evropska unija održavala. Dakle, ukoliko se poboljša ekonomski standard stanovništva i ukoliko generalno države kroz međusobnu trgovinu, međusobno poslovanje se obogate, nema ni razloga toliko za društvene sukobe, za ratove između država. Inače, interesantno je da, opet, ali to je naravno vezano za to tradicionalno savezništvo Brijana sa Srbijom, da je na toj sednici Društvo naroda gdje je on izložio svoju ideju
prvi sledeći govornik bio ministar inostranih poslova tadašnje Kraljevine Jugoslavije, Vojislav Marinković, koji se odmah javio za reč i sa oduševljenjem pozdravio inicijativu gospodina Brijana, kako on to kaže. I Vojislav Marinković izričito kaže zašto ovakav predlog nailazi na moju podršku, ali zašto sam siguran da će naići na podršku i drugih prisutnih ovde, drugih država, jeste zato što se evropski narodi plaše rata i oni se opravdano plaše rata. Ideja je, dakle, tog njegovog govora nikad više ono što se dogodilo, nikad više takvog sukoba. Sam Brijan piše u svojim memoarima koje je napisao ovako, u svojoj političkoj karijeri kako je on lično doživeo rat. Kao mislim jedno najužasnije, najstrašnije vreme koje može čoveku i naciji da se dogodi. Iako je Francuska u ratu pobedila, kako on kaže, ta grozna klanica, ta besmislena mašinerija za ubijanje ljudi nije donela ništa ni toj Francuskoj koja je pobedila, a pogotovo ne onima koji su rat izgubili. Sve nekako postalo besmišljeno u toj opštoj u tom opštem okruženju mržnje i ubijanja što je predstavljao Prvi svetski rat. Štrezeman, kao kažemo, ministar spoljnih poslova Nemačke, apsolutno sa Brijanom sarađuje na tom njegovom predlogu. Oni polako razvijaju dalje u praksi kroz neke memorandume o razumevanju između Nemačke i Francuske tu ideju, pokušavaju da postave osnove tog jedinstva kojima bi pristupile druge evropske države. Štrezeman je umeo da kaže svako od nas, bilo da je Francuz, Englez, Nemac, da, treba da bude pre svega deo svog naroda, ali on ne može a da ne bude deo jedne šire evropske porodice. Nas povezuje zajednička sudbina. Zato mi govorimo o evropskoj ideji. Taj predlog Evropska federalna unija, Aristida Brijana, prvi put iznesen u društvu naroda, zatim u vidu formalno sačinjenog memoranduma 1930. godine upućuje se na zvanične adrese, na zvanične ministarstva spoljnih poslova svih evropskih država, članica društva naroda, i on vrlo detaljno, na vrlo detaljan način propisuje kako ta organizacija treba da izgleda, kako da funkcioniše, koji su njeni ciljevi i tome slično. I šta se sada dešava sa tim? Pa može se reći da je da su događaji otišli u nekom potpuno drugom pravcu i da Brijan jednostavno nije imao sreće. Možda po prvi put u toku svoje političke karijere da taj svoj veliki plan i realizuje. Već sam pomenuo da je dakle u to vreme u Evropi već uveliko tutnjala ekonomska kriza koja je u Nemačkoj, pogotovo zbog toga što je Nemačka mnogo ekonomski bila iscrpljena od rata koje je vodila od 1914. i 1918. uzela veliki danak. Broj nezaposlenih se 1931. godine u Nemačkoj povećao na 6 miliona. Tada nije bilo Nemaca toliko kao danas, znači to je znatno veći procenat stanovništva nego što bi to danas predstavilo, ali bi i danas 6 miliona u Nemačkoj bilo mnogo. Zatim Gustav Štrezeman je neposredno nakon tih početnih, da kažem, dogovora preminuo, nažalost, od prirodnom smrću, od moždanog udara. Vrlo brzo nakon Štrezemana 1932. godine umire i Brijan. Ali dobro, ideja koji, i te neki temelji koji su oni postavili ne znači da bi sa njihovom smrću nestali. Dakle, došli su neki drugi ljudi na čelo diplomatije Francuske i Nemačke i taj plan je dakle, već zvanično počeo da nekako kroz diplomatske kanale Evrope se kreće i neki koraci bi dalje svakako bili preduzeti, ali nakon Štrezemanove smrti i nakon sledećih izbora u Nemačkoj na vlast dolazi jedna partija koja ima potpuno drugačiju viziju Evrope od Štrezemanovih. Već smo pomenuli, dakle, nacionalsocialistička partija Adolfa Hitlera osvaja većinu na parlamentarnim izborima u Nemačkoj i kreću neku svoju koncepciju ujedinjene Evrope.
Nećemo se naravno zadržavati na tome, ali istovremeno Francuska zbog Hitlerove agresivne spoljne politike počinje da se sve više od Nemačke udaljava. Nema više govora o nekom zbližavanju, pravi se Mažino linija kao sistem utvrđenja koji bi trebalo da zaštite Francusku od nemačkog napada koji predstoji. Društvo naroda takođe ulazi u krizu, Japan napada Kinu, društvo naroda ne može da ga spreči, pokazuje se njegova nesposobnost da se nametne kao faktor očuvanja mira i bezbednosti. Mussolini dolazi na vlast u Italiji, počinje sa svojim agresivnim ratovima u inostranstvu. Na vlast u mnogim državama Evrope dolaze partije koje se delimično mogu nazvati fašističkim, u nekim potpunosti. Generalno, dakle, nema mnogo pretpostavki za neku zajedničku evropsku saradnju. Manje više se sve države okrešu sebi i svom posebnom nacionalnom interesu, pripremaju se za eventualni sukob koji će doći. Nekako su, često se kaže da je ceo taj međuratni period samo jedan dugi rat, taj rat koji se navodno završio 1918. ali se nije završio definitivno, nije se završio definitivnim porazom ni jedne od strana, nego primirjem. Zato kažem 11. novembar, onda kad sam na početku pomislio da sam za tad zakazao kolokvijum je praznik jer se slavi to primirje u Prvom svjetskom ratu, ali to nije bio potpuni mir, dakle niko se nije tu bezuslovno predao. I onda se kaže često da je taj praktično među periodom između Prvog i Drugog svjetskog rata samo jedan uvod u konačni obračun koji je usledio i koji je definitivno propastio Evropu, po meni, Drugi svjetski rat. I otišlo je jednostavno u drugom pravcu. Ali ono što je ostalo, kažem, ostala je ta ideja Aristida Briana, koja je kasnije poslužila Šumanu kao direktna inspiracija. Međutim, ono što obeležava period između dva svjetska rata u Evropi, i tu ćemo pomenuti još jednog ovako čoveka koga smatram lično vrlo zaslužnim za stvaranje Evropske unije, jeste i sve više jačanje, uslovno rečeno, nevladinog sektora, onoga što bismo danas nazvali civilnim društvom, odnosno uticajnih ličnosti koje ne vrše neke političke funkcije u evropskim vladama, ali koje se zalažu za panevropske, znači za opšte evropske ciljeve kroz svoje lobističke kanale uticaja. A ime Richard Nikolaus Coudenhove-Kalergi je možda jako teško za pamćenje, ali možete ga zapamtiti kao grof Coudenhove-Kalergi. Vrlo interesantna ličnost i jedan od glavnih predstavnika tog, ajde da kažem, pravca evropske integracione misli u Evropi između dva svjetska rata. On je ličnost koja nekako po svom poreklu nije se smatrao pripadnikom ni jedne nacije. Sin je austro-ugarskog diplomate, ali s druge strane majka mu je bila Japanka. On je rođen u Tokiju, gde je njegov otac službovao kao ambasador austro-ugarski u Japanu. Nešto malo godina je tu živeo kao dete, pa se onda porodica presela u Češku, gde je njegov otac grof imao porodičnu palatu. Međutim, taj njegov otac grof je imao, pošto je bio pripadnik jedne od starih evropskih porodica, imao jako razgranatu, da kažem, porodično stablo. Bilo je tu i grčkih, i holandskih korena, engleskih, italijanskih, belgijskih, španskih, norveških. Mešale su se tu kroz te dinastičke brakove te čuvene porodice Coudenhove-Kalergi mnoge evropske nacije. Pa mladi Richard, mladi grof Coudenhove-Kalergi nekako nije se osjećao da pripada ni jednoj od tih brojnih nacija, nego je mislio da je on sin svih nacija Evrope. Tako je pisao u svojim političkim pamfletima. I nekako se on ugodno osjećao dok je Habsburška monarhija postojala, Austro-Ugarska, je li tako, carevina, i smatrao je da je to ipak zemlja koja ne vodi toliko računa o nekim nacionalnim granicama, nego okuplja različite evropske nacije pod nekim zajedničkim vrednostima. Kada se, međutim, Austro-Ugarska monarhija raspala nakon Prvog svjetskog rata na niz posebnih nacionalnih država,
njegova porodična imanja, jel, i generalno mesto koje je živeo je postao deo Češke, novoformirane Češke države. Za kude je Hovak alergija, to je bilo besmisleno, on se svakako nije smatrao Čehom, ali ne ni Austrijancem, ne, tako da. Takođe, Kudenhok Alergi kao jedan vrlo preduzimljiv poslovan čovek koji je svoj krupni porodični kapital investirao u razne trgovačke, investicione, finansijsko-osiguravačke poslove, bio je zgrožen i činjenicom da su se Evropljani međusobno klali 4 godine, od 2014. do 2018. dok je posao stajao, dakle, ništa nije moglo da se obavlja od tih silnih njegovih poslova. I on nekako onda razvija u svojim javnim napisima, člancima koje objavljuje u nekim intelektualnim europskim krugovima koje okuplja finansirajući te intelektualce na različitim konferencijama ideju da su evropski ratovi jedna uzaludnost i da su nacije, države potpuno besmislica, potpuno veštački granice za evropljanine, za jednog čoveka evropljanina koji je praktično mnogo širih vidika nego što je jedna nacija država. Pa tako, on polako počinje da okuplja kroz svoj porodični imovinski kapital, kroz svoje političke veze, raznorazne političke ličnosti Evrope i osniva jednu nevladinu organizaciju koja se naziva Pan Evropa. I jedno od najpoznatijih političkih dela Kudenhova Klergija nosi taj naziv. I Pan Evropa praktično deluje kao neka vrsta lobističkog kružoka uticajnih ličnosti koje na vlade pokušavaju da utiču da se zalažu za ujedinjavanje nacionalnih država u neku širu uniju. Kudenhok Alergi, recimo u tom svom delu Pan Evropa, iznosi sledeće ideje. Kaže, Evropa trenutno je jedno bure baruta. Međusobni sukobi su tinjaju, mogu da eksplodiraju u svakom trenutku. Ta uzemna mržnja Evropljana oko neke stvari kao što su granice, kao što je nacionalni identitet, nacionalni resursi, samo truje atmosferu zajedništva. Jedino što može da tu zatrovanu atmosferu, to bure baruta, da deaktivira, to zatrovanu atmosferu da očisti, jeste jedinstvo evropskih nacija. Ali to jedinstvo i tu Kudenhok Alergi nekako dolazi do istog zaključka kao Brijan, može da se ostvari samo ukoliko se ključni faktori Evrope međusobno prvo dogovore. On kaže, dve najbrojnije nacije Evrope, a to su Nemačka i Francuska, prve moraju da daju primer da okončaju svoje, kako on kaže, hiljadugodišnje rivalstvo međusobnim savezom i da onda postanu motor evropske integracije. On kaže, u jednom od svojih zaključaka, evropsko pitanje se može sažeti u tri reči, ujedinjenje ili propast. Tako da, Kudenhok Alergi je, ajde da kažem, ako je Aristide Briand ova struja političara koji gura evropsku integraciju, zato što misli da je to pre svega u interesu države za koje on radi, njegove nacije, dakle, i Brijan i Štrezeman, njegov glavni partner na predlogu stvaranja Evropske unije u okviru društva naroda su bili reke patriote. Nisu se dvoumili da ratuju za svoje države kada je to trebalo. Ali nekako su videli da je u suštini jedina mogućnost ostvarivanja u potpunosti nacionalnog interesa i Francuske i Nemačke u savezu, da jednostavno međusobni sukobi ne vode nigde, ni jedan ni druga ne može da prevlada i onda se to samo odlaže, a generalno taj savez onda može da širi Evropski savez pokrene. A Kudenhok Alergi je neka vrsta te nevladine, apolitične struje, koja u suštini predstavlja interese delimično i krupnog kapitala, dakle Kudenhok Alergi je jedan veliki kapitalist. I tu se vidi da ono što Evropsku uniju gura, znači nije samo nacionalni interes političara, vizionara koji vide da se kroz Evropski savez mnogo lakše mogu ostvariti neki interesi koji se inače ratom ne bi mogli ostvariti, nego gura Evropsku uniju i kapital, finansijski, ekonomski, koji jednostavno od rata nema interesa, nema profita, nema prihoda.
pa zbog toga zalaže za evropsko ujedinjenje. Naravno, ne bih da banalizujem kude ova Kalergija, nije on samo kapitalista, on je jedan idealista koji je praktično celo to svoje bogatstvo koje je i nasledio i zaradio, uložio u svoju lobističku aktivnost za evropsku integraciju. I zato se on smatra jednim od vizionara, jednim od očevih osnivača Evropske unije, mada ćete sresti neka mišljenja koje misle da je on jedan aristokrata koji se malo onako površno i pretenciozno bavio jednom temom koju suštinski nije razumeo. No, bilo kako bilo, Kudeho Kalergi je definitivno ostavio traga. Što se tiče veza Kudehova Kalergija sa Brijanom, da li je Kudeho Kalergi finansirao Brijana, ali finansirao Štrezemana, svakako jeste lobirao i kod njih, da li je neposredno baš uticao na njihov plan, ne znam. O tome nije pričao ni on, ni Brijan, ali bilo da su sarađivali svesno ili nesvesno, oni su radili u istom pravcu, na dva različita nivoa. Tako da su definitivno doprineli da se stvore neki koreni Evropske unije i između dva rata, ali nažalost, kažem, zbog ovih nesrećnih, haotičnih događaja 30. godina 20. veka u Evropi, prosto je evropska istorija otišla u pravcu još jednog katastrofalnog sukoba i sve je to otišlo dođevola bukvalno. Ali drugi svjetski rat kada je nastao i kada se završio, ti temelji koji su postavile ove ličnosti su jednostavno samo obnovljeni. I na njima je počelo onda zaista da se gradi, a opet kažem u sklopu jednih povoljnih geopolitičkih okolnosti koje su nakon drugog svjetskog rata dodatno dale impuls za stvaranje Evropske unije. Sljedeći gospodin, sljedeća ovako politička ličnost oko koje bih voleo da porazgovaram s vama, da je ovako predstavim kao značajnu za evropsku integraciju, je političar koji ovoga puta dolazi iz Velike Britanije i koji je vjerojatno jedan od najpoznatijih evropskih političara u 20. veku, a to je Winston Churchill. Winston Churchill je britanski premijer, pre svega je po tome poznat, bio je to u dva navrata. I to je bio u prvom svom mandatu premijer za vrijeme drugog svjetskog rata, znači od 1940. godine pa do 1945. praktično tokom celog trajanja drugog svjetskog rata, on je vodio Britaniju od najtežih trenutaka po tu zemlju, bitke za Britaniju i mogućnosti, kada je postala mogućnost da Nemačka Britaniju savlada, pa do njenog triumfa nad takozvanim silama osovine, odnosno nad Hitlerom, Nemačkom i njegovim saveznicima i konferencije u Potsdamu na kojoj je praktično potpisan mirovni ugovor o završetku drugog svjetskog rata. Zanimljivo je da je Winston Churchill izgubio izbore za premijera, iako se kandidovao i za sljedeći mandat, neposredno u toku konferencije u Potsdamu. Znači, to je ono što kažu demokratija i volja birača. Iako je uspeo da svoju zemlju izvede kao pobednika iz takvog jednog teškog sukoba i vodio je kroz ceo rat, na prvim posleratnim izborima praktično on je od protiv kandidata izgubio. Ljudi nisu glasali za njega. No dobro, to je politika. On se smatra također jednim od očeva osnivača Evropske unije, jer je u suštini u svom političkom delovanju doprineo u velikoj meri temeljima za francusko-nemačko pomirenje i za neku konstruktivnu ulogu Velike Britanije u tom pomirenju. Dakle, s tim što je ulogu Velike Britanije on video kao nešto malo drugačije. On nije se aktivno zalagao za članstvo Velike Britanije u Evropi, ali je smatrao da Evropska unija treba da se napravi. Kada govorimo o Churchillovim konkretnim političkim planovima,
jedan njegov govor održan na jednom od fakulteta, ovako, u njegovom gostovanju kao političara, predavača, nakon što je pao sa vlasti u Britaniji, univerzitetu u Cirihu u 1946. godine, on je izneo svoju ideju stvaranja Sjedinjenih evropskih država. Tu se vidi dakle da on također smatra da Evropa više ne može da sebi priušti stalni lanac osveta za prethodno nanete nepravde, stalni lanac sukoba za uvrede i povrede iz prošlosti, i da Evropa mora sve to da ostavi za sebe, praktično da prebriše svoju dotadašnju istoriju ili da napiše potpuno novu, i da stvori jednu novu evropsku porodicu, zasnovanu na pravdi, zasnovanu na slobodi, na dobrosusjedskim odnosima, neku vrstu, kako on kaže, Sjedinjenih evropskih država. Churchill je u tom cilju dve godine kasnije sazvao takozvani Kongres Evrope, u kome se okupilo oko 800 diplomata iz svih evropskih zemalja. Churchill je predsjedavao tom kongresu i iz tog kongresa došlo je do osnivanja organizacije Savet Evrope, čijem prvom sastanku je kao počasni predsjednik predsjedavao Churchill. Savet Evrope je organizacija koja je u početku bila zamišljena da bude ono što je danas Evropska unija. Mi ćemo je posebno proučavati. Međutim, vremenom Evropska unija je postala mnogo značajnija organizacija od Saveta Evrope. Savet Evrope je bio zamišljen nešto drugačije, kao šire članstvo nego sama Evropska unija, i kao pre svega organizacija koja bi se bavila bezbednostnim stvarima, dok je Evropska unija prvo započela sa ekonomijom. Churchill je prvi izneo ideju o zajedničkoj evropskoj vojsci nakon Drugog svjetskog rata. On je smatrao da bez zajedničke evropske vojske neka potpuna evropska integracija nema svrhu. Evropa mora da ima samostalnost u odbrani i u bezbednosti, tako je mislio Churchill. Također, Churchill je smatrao da je potrebno osnovati neki sud koji bi rešavao o zaštiti ljudskih prava svih građana Evrope. U tu svrhu on se zalagao da se u okviru Saveta Evrope formira Evropski sud za ljudska prava, kojim ćemo se također baviti na ovim predavanjima. Ono što je, međutim, da kažem, deficit ili nedostatak Churchillovog rada na ujedinjavanje Evrope jeste, kažem, ta njegova vizija po kojoj Velika Britanija ne treba da bude deo toga. I osim toga da Evropa mora da bude u bliskom savezu sa Sjedinjenim Američkim Državama, da ne može dakle da zastupa neku samostalnu politiku, njegova ideja Sjedinjenih Evropskih Država je u stvari kao neka vrsta malih SAD-a u Evropi. Dakle, junior partner, kako bi on rekao, odnosno mlađi saveznik, jer smatra da samo ta euroatlantska solidarnost može da obezbedi stabilnost. Bio je izuzetno jak antikomunista, prezirao je Staljina, uopšte nije slagao sa njim. Tokom cijelog perioda saradnje sa Staljinom, tokom Drugog svjetskog rata, govorio da je to samo nametnuta saradnja trenutnog interesa. I zato je insistirao toliko na vezi sa Amerikom, jer se bojao da će u suprotnom komunisti preplaviti Evropu, odnosno Sovjetski savez, da će potpuno potčiniti svoje interesu. Tako da u tom smislu Churchill je dosta insistirao na posebnoj saradnji Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država, ljubomorno se nekako na to specijalno partnerstvo osvrtao, i iz tog razloga smatrao je da ne bi trebalo Velika Britanija da se pridruži odmah Evropskoj uniji, nego da se drži po strani dok se ne vidi kako će ta organizacija dalje napredovati, pa tek onda možda kasnije, ali da pre svega mora da pretpostavi Evropskoj uniji to svoje specijalno partnerstvo sa Sjedinjenim Američkim Državama. Samo ću napraviti pauzu od minuta, dva. Vraćam se odmah. Prekinut ću snimanje za trenutak.